Demonstranti traže da francuska vlada odustane od planirane penzione reforme i da umjesto toga više oporezuje bogate. Demonstranti su upali u Parizu u sedište luksuzne modne marke Louis Vuitton uoči očekivane presude o kontroverznim penzijskim reformama u Francuskoj. Desetine demonstranata koji mašu zastavama i bakljama upali su u prostorije Louis Vuittona u Aveni Montaigne 22. Tražite novac da biste finansirali penzije, uzmite ga iz džepova milijardera, rekao je sindikalni aktivista Sud Rajla u sedištu Louis Vitona ispunjenom crvenim dimom.